Izlazeći u susret poljoprivrednicima, grad Beograd će projektom Zeleni prsten povećati podsticajna sredstva na 70% za nabavku i postavljanje opreme za zaštitu zasada voćaka i povrća. Za navodnjavanje grad će i dalje subvencionisati 50% potrebnih sredstava, a novina je da od sada i poljoprivrednici sa manjim površinama mogu konkurisati, ističu iz novoformiranog gradskog sekretarijata za poljoprivredu. Treću godinu za redom grad Beograd dodeljuje ova podsticajna sredstva sa ciljem unapređenja proizvodnje voća i povrća uvođenjem tehnološki napredne proizvodnje koja utiče na visinu i kvalitet prinosa, izgradnju efikasnog sektora proizvodnje voća i povrća koji je konkurentan na tržištu, a svojim kvalitetom zadovoljava potrebe potrošača i doprinosi rastu dohotka. Sredstva su namenjena za nabavku i postavljanje opreme za zaštitu zasada voćaka i povrtarsku proizvodnju u zaštićenom prostoru, a to su plastenici, sistem za navodnjavanje i protivgradna zaštita. Pravo učešća na konkursu imaju fizička lica, nosioci poljoprivrednog gazdinstva. Iz budžeta grada za ove namene izdvojeno je 200 miliona dinara. Međutim, naši poljoprivrednici nemaju običaj da konkurišu za dodelu ovih sredstava. Često nisu dovoljno dobro obavešteni. Pa nisam znao, najverovatnije da bi se prijavio da se zna. Mislite da bi vaše proizvodnje to pomoglo mnogo? Pa bi, kako ne. Najverovatnije, sistem za navodnjavanje i ovo. Evo vidite koliko je ove godine sitan pasad zato što nije bilo navodnjavanje. A evo vidite ovaj koji je navodnjavan kakav. Znači, u svakom slučaju da bi pomoglo. Malo ja imam zemlje i ne učestvujem ja tamo. Malo zemlje ja imam, a učestvuju moje komšije. I što oni kažu, to dobra stvar? Pa znaš šta, sve je to dobro ako god na dobro ponese, ako god na izda, džabe i od osiguranja, džabe nema ni država od čega dati. Mislite da su ti konkursi dobra stvar za poljoprivredu? Jesu dobro za pomoć seljaka, sve je sada dato, ja imam 78 godina, sve je sada okrenulo se za poljoprivredu, jer smo mi izgubili na poljoprivredu. Ove nedelje biće objavljen javni poziv za izbor dobavljača od kojih će fizička lica nosioci poljoprivrednog gazdinstva moći da nabave kvalitetne steone junice Holstein frizijske rase. Sekretarijat za poljoprivredu će i ove godine omogućiti stočarima da nabavkom kvalitetnih steonih junica povećaju proizvodnju kravljeg mleka i bolju snabdevenost tržišta grada Beograda mlekom i mlečnim proizvodima. Pravo učešća na javnom pozivu imaju pravna lica čija je osnovna delatnost poljoprivreda, stočarska proizvodnja, a koja se bave uzgojem kvalitetnih steonih junica Holstein frizijske rase. Opredeljena sredstva za ove namene iznose oko 17,5 miliona dinara.